Uprkos krizi koju je uzrokovala pandemija virusa korona, Prijedorski vodovod poslovao je pozitivno u prošloj godini. Dobit iz redovnog poslovanja iznosi 19.117 maraka. Ono što je značajno jeste da je povećana fakturisana količina vode u 2021. godini, samim tim su povećani prihodi, oni poslovni prihodi, oni iznose 4,6 miliona KM i povećani su u odnosu na prethodnu godinu u visini od 5,6%. Procenat naplate iznosi 101,1%, što je ujedno najveći procenat naplate u posljeratnom periodu poslovanja preduzeća. Uslugama Prijedorskog vodovoda građani su zadovoljni. Oni sa kojima smo razgovarali nemaju ni jednu primjedbu i primjećuju da je ovo preduzeće mnogo ulagalo u svoju mrežu. Sve je u redu, sve je u redu, nemam nikakvu primjedbu. Tu sam 50 godina, nisam nikad ni imala i zaista nemam šta da kažem, sve najbolje. Redovno plaćam i zadovoljan sam, da nema šta da reći. Pa jesam zadovoljan uslugama. Pritisak je dobar stvarno, ali došto je iz sredstava vodovod uložio. Zato je to dobro. Vodovod potražuje oko 6,8 miliona maraka, što je za 14% manje u odnosu na godinu ranije. Kod osnovnog suda imaju čak 8751 aktivan sudski spor. Ono što je veoma značajno jeste da smo početkom 2021. godine počeli u saradnji sa Visokosudskim tužilačkim vijećem i Osnovnim sudom u Prijedoru da unosimo naše predmete, kako stare, tako i nove zahtjeve za izvršenje u njihov sudski program Sokop. I to je naravno rezultiralo tim da je sud počeo da rješava naše predmete. Uz pozitivan poslovni rezultat, Prijedorski vodovod ove godine proslavlja i 6 decenija postojanja. Tim povodom u ponedjeljak će biti održana svečana akademija u pozorištu Prijedor i predstavljena monografija 60 godina vodovoda Prijedor.